Zdravo, zdravo, dragi moji. Dobrodošli nazad na moj kanal. Veliki pozdrav. Oznur Kula, istina je da je Halil Ibrahim Džihan napustio Emanet Siriju. Ime njegove nove Sirije. Povratak Halila Ibrahima Džihana u Tursku također je izazvao veliku radost među fanovima. Tišinu je danima prekinuo Halil Ibrahim Džihan, koga su pitali brojni fanovi. Oznur Kula je na svom Twitter profilu dala odgovor na to zanimljivo pitanje o Halilu Ibrahimu. Oznur Kula je dala sljedeći odgovor na pitanje da li Halil Ibrahim Džihan koji je upitan na svom Twitter profilu ima novi projekat Sirije. Malo strpljenja. Ovim odgovorom Oznur Kula je također najavila da Halil Ibrahim Džihan ima novi sirijski projekat te da je zvanično napustio Emanet Siriju. Iskreno, bila sam veoma zadovoljna ovom izjavom. Prema još jednoj glasini, Halil Ibrahim Džihan će prijeći u Siriju koja će se emitovati na Show TV-u gdje se emituje i Sirija Šerbet od brusnice. Zvanična saopštenja vezana za ovu seriju i čitanja probe očekuje se u narednim danima. Glumačka ekipa je ambicioznija nego što se mislilo i očekivalo. Halil Ibrahim Džihan će učestvovati u raznovrsnoj produkciji, upravo onako kako to zaslužuje. Sa radožnalošću iščekujemo proglašenje glumačke ekipe. Veliki pozdrav!